Građevinsko preduzeće Letač DOO iz Inđije dobitnik je ovogodišnje oktobarske nagrade za izuzetne rezultate u radu i najviše dostignuće i ostvarenje u oblasti privrede za 2016. godinu. Letač DOO, građevinska kompanija, osnovana je 1990. godine kao manja zanatska radnja da bi se vremenom razvijala i usavršavala svoju delatnost. Danas je specijalizovana za izgradnju industrijskih objekata, kaže Miloš Savić, generalni menadžer kompanije Letač. Naši investitori su privatne strane kompanije. Jedno od najvećih investitora je Gorenje, sa kojim smo izgradili sve fabrike u Srbiji. Potom Delez logistički centar, outlet u Inđiji, Jub u Šimanovcima i mnogi druge. Nastavljamo dalje sa usavršavanjem naše kompanije i težimo da održimo lidersku poziciju u izgradnji industrijskih objekata. Građevinsko preduzeće Letač DOO beleži konstantan rast i radi pre svega na usavršavanju stručnog kadra, što će biti jedan od primarnih ciljeva kompanije u narednom periodu. Plan za narednu godinu je i da se obezbedi solidan budžet za nabavku nove mehanizacije. Oktobarska nagrada je prva koja je stigla u ruke vlasnika kompanije Letač, međutim da su društveno odgovorni i dokazali su do sada više puta kroz različite donacije. Naš rad je uglavnom do sada i nagrada je bila ta kao sa donatorske strane, gde smo bili donatori kod nekih izgradnje raznih objekata u društvene svrhe i to je bilo, da kažem, naše zadovoljstvo što imamo tu mogućnost da to obezbedimo, a do sada nije niko značajno pratio naš rad i mi smo zahvalni opštini na ovoj značajnoj nagradi koji trudit ćemo se i dalje da koliko možemo doprinesemo razvoju opštine i inače našeg društva. Podsećamo, oktobarske nagrade ovogodišnjim laureatima biće uručene u subotu 22. oktobra u Kulturnom centru Inđija na svečanoj sednici povodom obeležavanja Dana oslobođenja opštine Inđija.